Zahvaljujući se resornom ministarstvu i vladi Republike Srbije, gradonačelnik Užica govorio je o važnim stvarima i projektima koji će se realizovati u narednom periodu u našem gradu, a kada je reč o razvoju visokog školstva, poseban akcenat stavlja se na dobru saradnju sa ministarstvima, ali i važnu podršku da Užica postane centar zapadne Srbije kada je u pitanju visoko obrazovanje. Ministar Šarčević sa svojim saradnicima i rukovodstvom grada Užica obišao je danas grad u bivšeg komandnog centra, a budućeg sedišta visokog školstva u Užicu. To je veliki posao, 50 miliona dinara je vrednost tih radova, 28 miliona grad Užice, 20 i nešto miliona Ministarstvo privrede finansira taj projekat. Takođe u toj zgradi prošli smo kao jedna od lokalnih samouprava koja je podržana od ministra Nenada Popovića sa 46 miliona dinara da na prostoru od 422 kvadrata bude izgrađen inovacioni start-up regionalni centar, tako da tu na tih 3000 kvadrata planiramo uz punu podršku ministra da razvijamo visoko obrazovanje, da budemo ono što jesmo, centar zapadne Srbije, ali kad je u pitanju i razvoj visokog obrazovanja, pre svega u oblasti informacionih tehnologija, ali tu planiramo i da pod izuzetno povoljnim uslovima besplatno ponudimo prostor mladim ljudima koji se bave biznisom vezanim za informacione tehnologije, tako da planiramo da to bude centar u kojem će mladi Užičani, stotine njih, nadamo se za par godina, imati mogućnost da zarađuju nadprosečne plate za Srbiju. Ministar Mladen Šarčević kaže da je Užice na dobrom putu u razvoju školstva i da su to važni preduslovi za opstanak mladih u svom gradu. Užice je svakako veliki centar zapadne Srbije sa ovim ambicijama koje smo postavili kao dobre baze u školovanju, a samim tim i Akademija zapadna Srbije smeštena u gradu Užicu, znači daju odličnu perspektivu za razvoj i ostanak mladih ljudi. Sam fakultet i sama ta zajednica akademije će povući značajan veći broj mladih ljudi sa zaposlenjem, a takođe i start-upovi kao prilika da neko pokaže neke svoje znanje i veštine. Nije to jedina oblast, ali mislim ona koja brzo vuče napred i koja daje odlične rezultate. Još jedan korak kada je reč o stvaranju uslova za ostanak mladih u gradu jeste ulaganje u sport, pa su tako uz podršku ministarstva posle dugo vremena počeli radovi na izgradnji sportske hale u gradskoj opštini Sevojno. Reč je o projektu na koji se Sevojničani dugo čekaju, ali koji je jednako važan po više osnova. Ovde u Sevojnu, kada smo pričali sa građanima Sevojna pred izbore zadnje, šta je to što je najbitnije za njih, svi su nam rekli da je to ova sportska hala pri školi. Ona je vredna oko 467.000 eura sa PDV-om, to nije mali novac. 80% ili više, postoji mogućnost da bude i više, će biti finansirano od strane ministarstva, a razliku grad Užice je planirao budžetom za ovu godinu i naravno za narednu godinu da nadoknadi. Reč je o sportskoj hali velikih dimenzija, profi standarda i koja će sa pratećim sadržajima biti površine od oko 1000 kvadratnih metara. Ona će biti gotova za 270 dana i bit će moderno opremljena, tako da je bitno da znači, ovaj deo Srbije ili Užičkog kraja znači, dobije svonu infrastrukturu, što je tek jedna od faza da se dalje razvija model celodnevnog vida nastave, zašto škola aplicira, tako što imamo već dogovor sa direktorom da krenemo u adaptaciju prostora koji su stara sala, koja nema svoju funkciju više. Užički kraj je aplicirao sa agendom pilot programa jednosmjenskog rada sa 10 škola, 10 objekata i mislim da ćemo danas tek staviti na sajt ministarstva jer su mediji bili jako zainteresovani koje su to ustanove. Naravno da smo pošli od onoga što je prvo zgodno i što ima, a u drugoj fazi radimo one objekte gde treba malo uložiti, gde treba dobiti još 3, 4, 5 do 6 učionica i gde recimo dajemo deci najbolje moguće uslove učenja nastave. Saradnja grada Užica i Ministarstva prosvete u svim nivoima obrazovanja biće nastavljena i u narednom periodu po osnovu svih reformi koje se sprovode kada je reč o toj oblasti, potvrdio je u Užicu ministar prosvete Mladen Šarčević.